O rešenje kojim se usvaja predlog za raspisivanje javnog poziva za realizaciju mera energetske efikasnosti, a tiče se privrednih subjekata i to za tri najveće mere koje imamo, a to su za unapređenje termičkog omotača, termotehničkih svojstava zgrada i solarnih kolektora za dogrevanje tople vode. Ovim pozivom pozivamo od sutrašnjeg dana javne privredne subjekte koji su upisani u APR, registrovani kao preduzetnici i privredna društva i obavljaju delatnosti koje su predmet javnog poziva, da nisu u stečajnom postupku ili postupku likvidacije. Ono što je bitno, da imaju ateste za proizvode i materijale koje ugrađuju, da se jave na javni poziv koji će biti otvoren počevši od sutrašnjeg dana do 1. jula. Sva dokumentacija biće dostupna na sajtu Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i sajtu grada Niša od sutra. Vrlo je jednostavna, mogu pristupiti jednim klikom i popuniti otprilike za ne više od pola sata sve ono što je neophodno. Sve informacije privredni subjekti mogu dobiti na telefon 504-658 u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj, kao i postaviti sva pitanja na e-mail adresu kler@gu.ni.rs. Mi ćemo, kao i prošle godine, pokušati u roku od najviše 3 dana da objavimo sva pitanja i odgovore damo u saradnji sa komisijom i sa resornim ministarstvom. Obzirom na proceduru kakva je što se tiče izbora privrednih subjekata, komisija treba da razmotri sve prijave privrednih subjekata, da uradi preliminarnu rang listu, nakon toga 3 dana uvida u preliminarnu rang listu, 8 dana prava žalbe, 15 dana period odgovora na žalbu, utvrđivanje konačne rang liste i onda kad saberemo najoptimalnije vreme koje nam je tu, to je otprilike da ćemo objaviti javni poziv za građane 1. septembra, ili tako? Ove godine mi imamo, pa i više nego, duplo nego prošle godine. Prošle godine smo imali 19 miliona dinara i stvarno jako interesovanje građana. Ove godine imamo čak 40 miliona, ali sada imamo i više mera, imamo čak 15 mera u odnosu na prošlu godinu, to je dosta više, jer smo u saradnji sa ministarstvom i sa lokalnim samoupravama regiona gledali koje su to još mere koje građani priželjkuju. Između ostalog, tu su i solarni paneli za dobijanje električne energije, zatim imamo zamenu kotlova koju smo imali u prethodnom pozivu kod Ministarstva životne sredine, sada smo to objedinili i postupak. Vrlo bitno, znači, da sem, recimo, ako ugrađujete kotlove, imate mogućnosti da sprovedete kompletnu instalaciju u samom domaćinstvu, što nije bila mogućnost u prethodnom javnom pozivu, zatim toplotne pumpe. Kažem, dosta je jedan raznovrsni paket podrške, ali generalno znamo unapred po nekom preliminarnom istraživanju da će najveći broj građana da se javi upravo za zamenu stolarije i termički omotač.